U srpskom Itebeju u opštini Žitište trenutno se nalazi najveće gradilište javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine. U pitanju je revitalizacija prevodnice na Begeju, koja je sagrađena davne 1914. godine. Radimo rekonstrukciju nečega što je rađeno sa daleko manje ideja u odnosu na danas i sa daleko primitivnijim metodama upravljanja, ali jednostavno ispoštovanja prema društvima koji se bave kulturnim nasleđem, industrijskim nasleđem, zaštitom spomenika. Mi smo odlučili da ovaj objekat vratimo u prvobitno stanje, odnosno da to bude jedan od dva objekta prevodnica i ustava u Vojvodini koji će se na ručni pogon pokretati. Vodeći partner na projektu Bega je rumunsko vodoprivredno preduzeće ABA Banat, a ostala tri su županija Tamiš, javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine i pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međunarodnu saradnju i lokalnu samoupravu. Ovo je jedno gradilište od dva na hidročvoru, radimo isti posao u Kleku i u srpskom Itebeju. Ovo gradilište je nešto, vrednost radova je nešto preko €1.000.000, ali postoji još neki radovi koji nisu obuhvaćeni Begom. Vode Vojvodine su izdvojile sredstva u ovoj godini da naprave kompletno izmuljenje, jer je ovo prvi put da se od 1914. godine, od kada postoji objekat, došlo u situaciju da se isuši čitav deo na kojem je napravljena građevina i mi to sada koristimo da napravimo kompletnu rekonstrukciju, odnosno da izmuljimo sve ovo što možete da vidite. Kada se posao završi, funkcija prevodnice bit će višestruka. Kanal će postati plovan, čime će se steći uslovi za obnovu rečnog saobraćaja koji je prekinut još 1968. godine. Sada sam siguran da ćemo moći da prevozimo ljude, dobit će ovaj potez jednu novu dimenziju kroz razvoj turizma. Veoma bitna stvar da su ovde postoji dan danas brojne vrste koje su trajno zaštićene, pre svega iz ribljeg fonda. Nakon ovih radova na revitalizaciji ova dva hidroobjekta, već smo uočili da se pojavio linjak. To je jedna od tih zaštićenih vrsta, što jasno govori o pozitivnom uticaju na životnu sredinu. Vrednost projekta je oko 14 miliona evra, od čega 13 miliona dolazi iz kase Evropske unije, dok je učešće Voda Vojvodine €1.000.000. Za Dunav televiziju Nikola Bulatović.